počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 3. jun. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsjednikom Državne dume Federalne skupštine Ruske federacije Vjačeslavom Volodinom, koji je pozvao srpskog predsjednika da se prilikom naredne posete Moskvi obrati poslanicima Državne dume. Rekao je da je to velika čast za njega, prihvativši poziv da govori o odnosima Srbije i Rusije pred najvišim zakonodavnim telom Ruske federacije. Tokom sastanka predsjednik Vučić je istakao da su odnosi dveju zemalja veoma bliski, ali da je neophodno raditi na jačanju ekonomske saradnje, saopšteno je iz predsjedništva. Predsjednik Vučić je zahvalio na čvrstoj i doslednoj podršci Rusije, teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije i naporima da pitanje Kosova i Metohije bude rešeno mirnim i diplomatskim sredstvima putem dijaloga. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas zajedno sa predsjednicom vlade Srbije Anom Brnabić kompaniju Japan Tobacco International u Senti, u kojoj je u rad puštena nova proizvodna linija za pakovanje cigareta, investicija vredna 3 miliona dolara. Japan Tobacco International u Srbiji posluje od 2006. godine, kada je kupio duvansku industriju Senta. Ana Brnabić je naglasila da je u Srbiji sve veći broj japanskih investicija, a Igor Mirović je ovom prilikom izjavio da je Japan Tobacco International od dolaska na srpsko tržište investirala 180 miliona dolara. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su prilikom jučerašnje kontrole saobraćaja otkrili ukupno 113 saobraćajnih prekršaja. Otkriveno je 28 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine i 33 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa. Također je otkriveno 8 prekršaja vožnje pod uticajem alkohola, a za 5 vozača koji su upravljali vozilom u stanju teške alkoholisanosti određeno je zadržavanje do 12 časova. Pojačane kontrole saobraćaja, posebno u otkrivanju najtežih prekršaja, vožnje pod uticajem alkohola i vožnje nedozvoljenom brzinom, bit će preduzimane i u narednom periodu. Apeluje se na sve vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise, da ne konzumiraju alkohol, da poštuju ograničenje brzine i koriste sigurnosne pojaseve na način na koji je to predvideo proizvođač, jer na taj način čuvaju ne samo svoju bezbednost, već i bezbednost svih ostalih učesnika u saobraćaju. Opština Stara Pazova raspisala je drugi javni konkurs za finansiranje ili sufinansiranje učešća ili organizovanja kulturnih manifestacija, projekata i programa od interesa za ovu sredinu u tekućoj godini, zatim za dodelu sredstava organizacijama i udruženjima građana za sprovođenje programa od javnog interesa za opštinu, kao i konkurs za dodelu sredstava crkvama i verskim zajednicama. Prvi konkurs je otvoren do 1. jula, dok su preostala dva otvorena od 12. juna ove godine. Podsjetimo, lokalna samouprava u 3 navrata tokom godine dodeljuje sredstva po pomenutim konkursima. Dečji folklorni ansambli iz Staropazovačke opštine osvojili su na juče održanom 58. muzičkom festivalu Dece Vojvodine u Bačkoj Topoli 3 zlata i 3 srebra. Zlatno odličje pripalo je starijoj grupi Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove, kao i mlađoj i starijoj grupi Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove, koja se plasirala na Republički festival i dobila nagradu za najbolju novu koreografiju. Srebro su osvojile mlađe grupe društva Branko Marković iz Turduka i stariji ansambli društva Branko Radičević iz Novih Banovaca i društva Heroje Janko Čmelik iz Stare Pazove. Anđela Adamović iz Pazovačkog Radičevića dobitnica je nagrade za zapažen igrački nastup, Milica Pejković Novopazovačke Mladosti je najbolji vokalni solista, a društvo Čmelik je odlikovano za originalni kostim. Srpski teniseri Dušan Lajović i Janko Tipsarević plasirali su se danas u četvrtfinale otvorenog prvenstva Francuske u Dublu. Lajović i Tipsarević su posle preokreta pobedili indijsko-rumunsku kombinaciju Rohana Bopanu i Mariusa Copila u 3 seta 1-6, 7-5 i 7-6. Srpski dubl je do plasmana u četvrtfinale došao posle 2 sata i 7 minuta igre. Oni će u četvrtfinalu igrati protiv boljeg iz duela između nemačkog dubla Kevin Kravic, Andreas Majs i austrijsko-hrvatske kombinacije Oliver Marah, Mate Pavić.
Sutra pretežno oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 11 do 15, a najviša od 21 do 24 stepena. Vi ste pratili vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.